Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. U akciji sprečavanje prodaje narkotika pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Novoj Pazovi su uhapsili jednu osobu, a drugoj po nalogu nadležnog tužilaštva odredili zadržavanje do 48 časova zbog postojanja osnovane sumnje da su izvršili krivična dela, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga i omogućavanje uživanja u opojnim drogama. Policija je zatekla 34-godišnjeg DH i 42-godišnjeg DS sa područja Nove Pazove prilikom primopredaje narkotika. U pretresu stana DS je pronađeno i oduzeto 10,78 grama heroina, nešto marihuane, 9 tableta ekstazija i više mobilnih telefona. U zakonskom roku DS će biti dovedena na saslušanje u više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici, dok je DH uhapšen i upućen na izdržavanje kazne zatvora na osnovu ranije sudske naredbe. Kao predsednika vlade zanima me Srbija 2015. godine, Srbija budućnosti i sve dalje deobe. Na partizane i četnike smatram nepotrebnim i štetnim za interese države Srbije, kaže premijer Aleksandar Vučić, komentarišući odluku o rehabilitaciji generala Draže Mihajlovića. Premijer Vučić je rekao da su Srbiji više nego ikada potrebni sloga i jedinstvo građana, a ne produbljivanje višedecenijskih sukoba i podela. Vučić napominje da razume da je presuda o rehabilitaciji Dragoljuba Mihajlovića kod nekih izazvala oduševljenje, a kod drugih tugu i bes, ali da što pre to prevaziđemo, bit ćemo bliži pobedi pristojnije, moderne i uspešne zemlje Srbije. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Ban Ki-moon pozdravio nastavak dijaloga Beograda i Prištine i postignuti sporazum o pravosuđu i istakao da je jedno od ključnih preostalih pitanja uspostavljanje zajednice srpskih opština. U redovnom tromesečnom izveštaju koji je objavljen na sajtu Ujedinjenih nacija, Ban Ki-moon je saopštio da sporazum o integrisanju pravosuđa na severu Kosova postignut 9. februara pokazuje da su obe strane posvećene primjeni briselskog sporazuma i nastavku dijaloga, prenosi agencija Tanjug. U fabrici namenske industrije Krušik u Valjevu lakše je povređeno 8 radnika kada je na traci za proizvodnju došlo do rasprskavanja detonatorske kapsule na upaljaču za ručnu bombu, saznaje agencija Tanjug u Ministarstvu odbrane. 7 radnika pušteno je kući, dok je jedan radnik zbog povrede oka upućen u klinički centar u Beograd. Proizvodnja u Krušiku nije obustavljena, a uzrok nesreće je ljudski faktor. O nezgodi je obavešteni ministar odbrane Bratislav Gašić, koji je u kontaktu sa rukovodstvom Krušika insistirao na poštovanju pune bezbednosti na radu. U organizaciji opštine Stara Pazova i Kancelarije za lokalno-ekonomski razvoj održan je radni sastanak 11. maja u vezi pripreme za realizaciju studije o izvodljivosti Point College-a. Projekat bi se odnosio na region Srema, a sastanku su prisustvovali predstavnici svih 7 opština Sremskog okruga, to jest formirana je radna grupa za Srem. Studija treba da pokaže koji su obrazovni profili realna potreba privrede u svakoj od opština Srema pojedinačno, ali i u celom Sremu kao regionu zbog specifičnosti industrija. Pored toga, studija će pokazati da li je sistem Point College-a primenjiv na naš region i uopšte u Srbiji, a sam sistem podrazumeva povezivanje obrazovanja sa privredom i to tako što bi privreda aktivno učestvovala u radu Point College-a kroz ukazivanje na potrebe i obrazovne profile. Naš obrazovni sistem nije usaglašen sa potrebama privrede i stoga je reforma obrazovanja neophodna i to predstavlja jedan od ciljeva ovog projekta. Ovim projektom region Srema kvalifikovao bi se za pilot region Point College-a. Udruženje žena Slovačko-kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik i Mesni odbor Matice Slovačke od juče su domaćini Udruženja žene iz Milosavova. Juče su ih u klubu VHV dočekali ne samo predstavnici ove dve organizacije, već i deca preškolske ustanove Poletarac, koja su izvela koreografiju i predstavu. Gosti Slovačke republike su došli u uzvratnu posetu, a već danas će posetiti i Bački Petrovac. Za sutra je planirana poseta Beogradu, dok je povratak planiran u nedelju. Na međunarodnoj manifestaciji Noć muzeja učestvovaće sutra i Novi Banovci, gde će u organizaciji Udruženja građana Volim Banovce program početi sa
Čajankom u 17:00 u Domu kulture u Novim Banovcima. U okviru dečije ture biće organizovana radionica slikanje čajem. Druga tema je život stanovništva za vreme dva svetska rata. U organizaciji programa za noć muzeja učestvuje i Udruženje likovnih umetnika Leonardo iz Novih Banovaca. Posetioci će pored tradicionalne godišnje kolektivne izložbe članova Udruženja u galeriji Leonardo moći od 20:00 da prisustvuju i koncertu klasične muzike. Stara Pazova će od sutra biti domaćin 53. susreta amaterskih pozorišnih društava Vojvodine. Susret će otvoriti bard jugoslovenskog i srpskog glumišta Irfan Mensur, a od ukupno 45 predstava sa vojvođanskih scena, 8 najboljih ove godine, stiže iz Iriga, Sivca, Šida, Krušičića, Crvenke, Kule i dve iz grada domaćina. Prvi će nastupati amateri Slovačkog pozorišta VHV i Stare Pazove sa dramom Živi bič u režiji Anjičke Balaš. Druga pazovačka predstava dramske sekcije Kuda Branko Radičević i Stare Pazove Večera budala u režiji Aleksandra Baka na programu je poslednje takmičarske večeri. Valjevo je danas domaćin Republičke smotre recitatora pesniče Narodna mog. Staropazovačka opština ima dva predstavnika. U mlađem uzrastu nastupaće Andrej Simendić iz osnovne škole Janko Čmelika, u starijem uzrastu Ema Kočiš, predstavnica Skuda Janko Čmelik. Za razliku od ranijih godina, kada je smotra trajala 3 dana ove godine, recitator iz svih uzrasta će po prvi put nastupati istog dana. Gradski hor Stara Pazova sutra će u Konaku knjeginje Ljubice u Beogradu nastupati sa danima makedonske kulture. Staropazovački gradski hor već godinama nastupa na ovoj manifestaciji koja se održava pod okriljem Nacionalnog saveta makedonske nacionalne manjine i ambasade Makedonije. Program sutra u Konaku knjeginje Ljubice počinje u 18:00. A vreme sutra promenjivo oblačno, toplo i uglavnom suvo, duvaće slab do umeren severni i severoistočni vetar. Minimalna temperatura 14, maksimalna dnevna 26 stepena. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.